Nakon što je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović obišao farmu na Krimovici, koja je u vlasništvu predsjednika opštine Budva Marka Carevića, iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora su ocijenili da je ministar tom posjetom iznova afirmisao bezakonje i otimanje državne imovine. Izvršni direktor Mansa Dejan Milovac kazao je da je farma na Krimovici podignuta na gotovo pola miliona kvadrata državnog zemljišta koje Carević, kako je naveo, godinama nesmetano uzurpira bez ikakve nadoknade ili sankcije. Prema njegovim riječima zabrinjava činjenica da je ministar Stijović, uprkos tim saznanjima, odlučio da pruži javnu podršku Careviću i njegovom nelegalnom projektu.